Ovo je ambrozija. Izgleda bezazleno, ali izgled često vara što važi i za ovu biljku. Kada se ona rascveta, eto masovnih alergijskih reakcija. Ambrozija, kao što znate, počinje da raste od aprila, a počinje da cveta negde od sredine avgusta. Ona je biljka koja izaziva alergijske reakcije, dece najviše i starih ljudi. I ove godine ambrozije najviše ima pored reke i pored industrijskog koloseka kod fabrike stakla. Koje je prošle godine se ponovo pojavljaju, znači kod mosta u Nemanjinoj ulici, duž reke do bazena i na koloseku industrijske pruge prema Popovcu. Mi ćemo da obavestimo fitosanitarnog inspektora, koji će da preduzme određene mere, a za početak vidjet ćemo sa javnom komunalnim preduzećem da izvrši košenje. Fitoinspektor će tretirati ambroziju hemijskim sredstvima koje nisu opasne za ostale biljke, kaže Vičić, a onima koji u svom dvorištu ili na svojoj zemlji nađu ovu biljku savjetuje. Ambrozija znači može da se uništi ili sečenjem, ili čupanjem, ili tretiranjem nekim hemijskim sredstvom. Najbolje, znači, ako ga nađete, iščupate, nema potrebe da je tretirate. Ako je već veća površina, onda tu čupanje ne dolazi u obzir, znači morali bi da, ili da se kosi redovno, ili da se tretira nekim hemijskim sredstvom. Opštinska inspekcija će obavestiti železnicu o ambroziji pronađenoj pored industrijskog koloseka, a ova će verovatno kao i ranijih godina aktivirati specijalni voz koji uz pomoć hemikalija uništava ambroziju duž pruge.